Sjedinjene Američke Države uputile žestoku kritiku Helezu. Ovo je grozna ideja. Sjedinjene Države razočarane su komentarima ministra Heleza u intervju federalne televizije 17. septembra. Sudeći po njima, čini se da je ministar pogrešno shvatio ambasadorov blog o Bosni i Hercegovini, NATO i reformi odbrane, stoji u objavi na platformi X. Sjedinjene Američke Države snažno podržavaju težnje Bosne i Hercegovine za članstvo u NATO savezu. Ponosni smo na naš rad s oružanim snagama Bosne i Hercegovine koje se, kako je naglasio ambasador, sastoje od muškaraca i žena svih nacionalnosti, patriota koji su odabrali da služe svojoj zemlji. Kao što je ambasador istakao u svom blogu, ovim muškarcima i ženama njihovo civilno-političko vodstvo posljednjih godina slabo pomaže jer je odlučilo fokusirati svoje vrijeme i energiju na ambiciozne izjave o podršci članstvu Bosne i Hercegovine u NATO, umjesto na obavljanje teškog posla potrebnog za jačanje partnerstva Bosne i Hercegovine sa NATO savezom i približavanje zemlje članstvu. Ambasador je jasno rekao da je opstrukcija ovogodišnjeg programa reformi od strane ministra iz SNSD-a neprimjerena, posebno imajući u vidu zakonske obaveze svih ministara i zamjenika ministara da provode potrebne aktivnosti u okviru svojih ustavnih i zakonskih nadležnosti s ciljem pristupanja Bosne i Hercegovine NATO savezu. Neuspjeh ovih pojedinaca da rade svoj posao u skladu sa zakonom stvar je koju najbolje mogu riješiti institucije vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Problem za Bosnu i Hercegovinu nije status programa reformi za 2023. ili 2024. godinu ili naziv komisije odgovorne za izradu istog. Problem je neprovođenje reformi. Bosna i Hercegovina je odobrila više od jednog programa reformi, ali skoro da nije postignut nikakav napredak u njihovoj provedbi. Kao što je navedeno u ambasadorovom blogu, postoje mnoge neuspjele odbrambene reforme poput onih navedenih u pregledu odbrane iz 2016. čija provedba ne zavisi od odobrenja godišnjeg programa reformi. Te reforme su neuspješne jer ljudi koji su na čelu ministarstva nisu zasukali rukave i prionili na težak posao povezan s provedbom. Ambasador je u svom blogu istakao nekoliko njih, uključujući reforme povezane s procesom nabavke, upravljanjem ljudskim resursima i prodajom viškova municije i naoružanja, kao i uništavanjem nesigurne municije i naoružanja. Ima ih još mnogo više. Ministar Helez odlučio je da jučer odgovori na ambasadorov blog tako što je između ostalog napao članove osoblja štaba NATO saveza u Sarajevu, optuživši ih da su doveli u zabludu ambasadora iz Sjedinjene Američke Države. To je pogrešno. Ambasador je napisao blog i tačka. Nije problem štab NATO saveza u Sarajevu. Oni su bili i jesu dio rješenja. Grubi pokušaj ministra Heleza da na njih prebaci krivicu za vlastite neuspjehe u vođenju ministarstva grozna je izdaja prijateljstva NATO-a sa Bosnom i Hercegovinom, stoji u objavi. Primarius dr. Hočko, vlada kantona Sarajevo nema razumijevanja, ostaćemo bez javnog zdravstva. Nezadovoljni odnosom vlade kantona Sarajevo prema zdravstvu, strukovni sindikat doktora medicine i stomatologije kantona Sarajevo za naredne dane najavljuje radikalne poteze koji uključuju i proteste ljekara. Prema riječima primariusa doktora Izeta Hočke, predsjednika sindikata, za danas popodne najavljena je sjednica upravnog odbora sindikata, na kojoj će donijeti odluku kada će i na koji način organizovati proteste. Vlada kantona Sarajevo uopće nema razumijevanja za situaciju u zdravstvu, za enorman odlazak doktora iz Bosne i Hercegovine. Kako stvari stoje, ostaćemo bez javnog zdravstva jer ljudi odlaze u privatni sektor i mislim da ćemo svi biti totalno ugroženi. Zdravstvom se bave ljudi koji pojma nemaju o toj oblasti osim afirmativnog stava ministra zdravstva Enisa Hasanovića. Neki koji su vlast u kantonu Sarajevo bore se protiv građana ovog kantona, protiv pozitivnih poteza u zdravstvu. Hoće li biti protesta ljekara, bit će ih, ali na drugačiji način i na drugom mjestu, kaže Hočko. Napominje da će sindikat vrlo brzo sazvati preskonferenciju, a potom i organizovati proteste doktora. Namjera nam je pokazati vladi da je nerazumna, ali i građanima da se ljekari bore da opstane javno zdravstvo. Kako je krenulo, mi ćemo vrlo brzo ostati bez javnog zdravstva. Navešću vam primjer u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu za jednu specijalizaciju. Javila su se 4 kandidata i svi će dobiti specijalizaciju. Nekada se prijavljivalo po 80 kandidata. Ogromna je brojka ljekara koji nedostaju, neurologa, pedijatara, patologa.
Nas očekuje katastrofa, ističe Hočko. Na pitanje da li to znači da se sindikat doktora medicine i stomatologije neće pridružiti protestnoj šetnji u četvrtak 19. septembra koju organizuje sindikat radnika u zdravstvu kantona Sarajevo, Hočko odgovara kako će možda neki doći, a da li će svi zavisi od odluke upravnog odbora. Zato sam da se vladi kantona Sarajevo adekvatno odgovori jer nema sluha za dešavanje u zdravstvu, jer ovo nije problem onih koji rade u zdravstvu, nego građana koji će ostati bez zdravstvene usluge, naglasio je Hočko. Podsjetimo i strukovni sindikat medicinskih sestara i tehničara kantona Sarajevo koji okuplja 1600 sestara i tehničara svih profila i obrazovanja za četvrtak je najavio proteste. Uslijedilo je to nakon što su predstavnici ovog sindikata prošlog petka došli na zakazani sastanak s vladom kantona Sarajevo, ali im je rečeno da ih neće primiti. Novi zakon o radu poboljšava prava radnika, posebno u privatnom sektoru. Federalni ministar rada i socijalne politike Adnan Delić izjavio je danas da je jedna od glavnih intencija izmjena i dopuna zakona o radu Federacije Bosne i Hercegovine – unapređenje prava i položaja radnika posebno u privatnom sektoru. Svi smo svjedoci važnosti tih procesa. Ja također želim da ukažem i na važnost usvajanja zakona o posredovanju u zapošljavanju i socijalnoj sigurnosti nezaposlenih osoba koji garantuje razdvajanje aktivnih od neaktivnih tražilaca posla. I to je najbolja mjera da riješimo generalno socijalne probleme u državi Bosne i Hercegovine. Mi u Ministarstvu rada i socijalne politike kažemo da je najbolja socijalna politika zapošljavanje ljudi, rekao je Delić, dodajući da trenutno u Ministarstvu radna grupa u kojoj su i predstavnici sindikata radi na izmjenama i dopunama zakona o radu Federacije Bosne i Hercegovine. Federalni ministar rada i socijalne politike je dodao da sve što budu radili u narednom periodu, pa tako i taj zakon o radu podrazumijeva obavezu njegovog usklađivanja sa određenim direktivama Europske unije, te dodao da se nada da će te direktive ići u korist radnika, posebno radnika u privatnom sektoru. O poboljšanju prava radnika bit će riječi danas i sutra u Sarajevu na sastanku sindikata Centralne Europe i Zapadnog Balkana, na kome će učesnici diskutovati o radničkim pravima, kolektivnim ugovorima i samom sindikalnom pokretu. Predsjednik samostalnog sindikata državnih službenika i namještenika u organima državne službe, sudskoj vlasti i javnim ustanovama Federacije Bosne i Hercegovine Samir Kurtović rekao je da se konferencija i sastanak evropskih sindikata javnih službi prvi put održava u Bosni i Hercegovini u ovom kapacitetu, te da će dati veliku podršku posebno sindikatu i uposlenicima kako i na koji način da kroz Evropsku uniju poboljšaju status radnika. Ono što je važno istaći jeste da smo mi članica Evropskog sindikata. Očekujemo i da Bosna i Hercegovina vrlo brzo bude u Evropskoj uniji. Mi kao sindikat smo već u Evropskoj uniji i iskoristit ćemo sigurno sva prava kako bi poboljšali status svih uposlenika, posebno u organima uprave i sudskoj vlasti i svim javnim ustanovama u federaciji, naveo je Kurtović. On je dodao da pored generalnog sekretara Evropske federacije sindikata javnih službi, skupu prisustvuju i predsjednici granskih sindikata iz regije i iz Evropske unije, te da će razmijeniti znanja i iskustva na koji način poboljšati status uposlenika i u kontekstu izmjena propisa i zakona. Prisustvo federalnog ministra rada i socijalne politike Adnana Delića, kako je dodao, svjedoči o podršci vlade Federacije Bosne i Hercegovine da se u tom smislu iznađu kvalitetna rješenja kroz kvalitetan socijalni dijalog, da bi se status uposlenika podigao na nivo koji zaslužuju. Generalni sekretar Evropske federacije sindikata javnih službi, koji predstavlja 8 miliona radnika u Europi i još nekim drugim državama van Europe, naglasio je da je bitno da razgovaraju, podijele iskustva kako sa sindikalistima, tako i sa ljudima na vlasti. Važno nam je da radnici i radnice u Bosni i Hercegovini budu pokriveni kolektivnim ugovorima i da mogu dostojanstveno živjeti od svoga rada. Vrlo važno će biti i kako će se u zakone u Bosni i Hercegovini provesti evropske direktive, a jedna od najvažnijih vrijednosti trenutno je evropska direktiva o minimalnoj plati, dodao je generalni sekretar Evropske federacije sindikata javnih službi.